U okviru priprema za održavanje 20. međunarodnog sajma turizma i ekologije List u Lukavcu je održana sjednica organizacionog odbora na kojoj je razgovarano o dosadašnjim aktivnostima i organizaciji ove sajamske manifestacije. Jedan od važnijih ciljeva sajma, kako navode organizatori, je promocija turističkih potencijala, prirodnih resursa, kulturnog bogatstva i turističkih destinacija s raznovrsnim sadržajima za odmor, zabavu, zdravstveni oporavak, sport i rekreaciju, te mnogih drugih sadržaja. Moram da se zahvalim predsjedniku odbora za organizaciju sajma. Zaista se vidi jedna marljivost, jedan ozbiljan pristup kad je u pitanju priprema 20. Lukavačkog sajma turizma. Mi sa svoje strane izražavamo jedno veliko, ogromno zadovoljstvo velikim odzivom do sad prijavljenih učesnika. Očekujemo da ćemo nadmašiti broj učesnika koji je bio prije COVID-19, što me posebno raduje. Sumnjamo da ćemo stići broj zemalja učesnica kakav je bio prije COVID-a, ali bit ćemo sigurno blizu. Tako da moja očekivanja su ogromna. Naše zadovoljstvo svi u nas. Drago mi je da odbor radi na jednom izuzetno kvalitetnom programu sajma, prateći sadržaja sajma i tako dalje. Biće i dosta kulturno-zabavnog programa, koncerata, okruglih stolova na različite teme iz oblasti turizma. Tako da, evo, jedno veliko oduševljenje, ja bih rekao, jedna velika radost posle svih ovih teških godina. Na neki način se vraćamo na pravi put i idemo tamo kud smo pošli. Ovo je dakle već druga sjednica organizacionog odbora za organizaciju 20. međunarodnog sajma turizma i ekologije List, koji će se održati od 5. do 7. maja, znači ove godine. Uglavnom smo radili na tome da se uredi i sredi protokol samog sajma za ta 3 dana, razgovarali o tome ko će učestvovati u okviru organizacije sajma, ko će biti izvođači na sajmu, razgovarali o predsajamskom i sajamskom programu, a o tome nešto detaljnije ćemo moći, znači, tek nakon narednih sjednica. Danas trenutno i prošle sedmice na sastanku utvrđujemo samo, znači, dakle, određene smjernice i pravimo finansijsku konstrukciju održavanja samog sajma. Tradicionalno u sklopu ovogodišnjeg sajma, pored pomenutih podsajamskih manifestacija, planiran je festival hrane i pića, bosanska sofra, sajamska biciklijada i novinarska kotličijada. Kako bi doprinijeli što većoj osviještenosti ljudi o značaju prirode i kulturno-povijesnog blaga naše zemlje, u okviru sajma se organizuju iz godine u godinu okrugli stolovi, prezentacije, panel diskusije, konferencije i predavanja, koja imaju za cilj promociju zaštite okoliša, što se očekuje i ove godine. Također, velika pažnja bit će posvećena razvoju sektora malog i srednjeg poduzetništva, koji su direktno ili indirektno povezani s turizmom kao generatorom regionalnog i lokalnog rasta i razvoja. Sajam će službeno biti otvoren 5. maja u 11 sati na platou Centra za kulturu Lukavac uz brojne zvanice i goste, ali i bogat kulturno-zabavni program.